Danas. Izraelska vojska započela kopnenu ofenzivu na Liban, o eskalaciji sukoba na Bliskom istoku, ali i NATO savezu razgovaramo sa Hamzom Višćom, vojno-političkim analitičarem. Nakon 5 godina pauze, najveći privredni događaj Zapadnog Balkana, sajam ZEPS 2024 u Zenici, danas je otvorio svoja vrata posjetiteljima. Detalje donosimo u emisiji Dobar dan BiH, pogledajte šta sve nudi ovogodišnji sajam.